8700 kuna, asistenti u nastavi imaju 2500 i mi ćemo predložiti da jedinica lokalne samouprave kao što je grad Zagreb, što može da im digne tu naknadu kako bi se stanje poboljšalo. Radi se o ciframa 2500 do 3500 kuna, dakle oni su plaćeni po satu, a ako rade u nižim razredima, onda je ta satna, to je naknada manja, jer nemaju toliko predmeta na koje su dakle, prisutni, ako su u višim razredima, onda je nešto viša. Međutim, mi po kvartovskim grupama vidimo da se još uvijek traže asistenti u nastavi, jer jednostavno nema dovoljno asistenata i ljudi odustaju tražeći bolji posao. Puno roditelja iz vlastitog džepa plaća dodatno asistente u nastavi. Treba reći da se ta djeca koja imaju teškoće emotivno vezuju s asistente i da su ogromne traume, ja mogu vidjeti dakle, u školi kada asistent koji je 2 godine sa djetetom, koji radi dakle, s njim, koji se emotivno poveže, odlazi iz škole, jer sa 2500 kuna jednostavno ne može živjeti niti raditi. U okviru tih povećanja smatramo da je u gradskom proračunu potrebno osigurati nešto više od 4 milijuna kuna. Usporedbe radi, samo jučer gradonačelnik Tomašević je izjavio da prihodi koje grad Zagreb ostvaruje od reklama na zagrebačkim tramvajima i autobusima, koji iznosi oko 4 milijuna kuna godišnje, nisu nešto dovoljno bitno niti izdašno za grad Zagreb, ali tako što nastavljaju.